Ostavkama u pravobranilaštvu prethodile su pretnje, ucjene i pismo gradonačelnika Banja Luke ministru pravde o štetama po grad i nedjelovanjem pravobranilaštva. Da li je neko nešto skrivio, neki istražuje policija i ostalo. Ne očekujte da će gradonačelnik između ostalog baviti istraživanjem, niti me to interesuje. Mene interesuje da grad zaštiti svoju imovinu i svoj položaj, a ima drugi koji je zadužen i prima platu da vrši istragu ako je neko napravio krivično djelo ili nešto slično. BN je ranije objavila da Ministarstvo unutrašnjih poslova vodi istragu u slučaju Grčka ulica i imovine grada koja je, pored presude Vrhovnog suda, djelovanjem Republičke uprave za geodetske i imovinsko-pravne poslove i nedjelovanjem pravobranilaštva dodijeljena privatnim licima. Početkom februara iz MUP-a su najavili da i dalje vode istragu. U ovom trenutku je u toku izuzimanja određene dokumentacije u vezi s tim Ministarstvo unutrašnjih poslova je započelo sa aktivnostima na prikupljanju informacija u vezi s tim, odnosno dokumentacije iz koje ćemo vidjeti šta zapravo tu se desilo ili se dešava. Odbornik u Skupštini grada Zoran Talić tvrdi da je grad svjesnim propustima od vrha do dna u posljednjih 10 godina samo na zemljištu oštećen za više milijonske iznose novca. Neophodno je da se pored insistiranja na ostavkama insistira i na traženju odgovornosti svih u lancu. Javno ovdje pozivam i Vladu Republike Srpske i Narodnu skupštinu i grad Banja Luku da ne traži samo u zahtjevu za ostavkama, već da traži u kompletnu odgovornost svih onih, ne samo u instituciji pravobranioca, već i u geodetskoj upravi. Jer kad sve pogledate kroz Banja Luku, šta je prometovano, koliko je to zemljišta otišlo, pod kojim uslovima, kako i na koji način grad Banja Luka i građani Banja Luke ostali su bez velike imovine sa kojom bi danas mogli da žive komfortno i kvalitetno, jer iste imovine su mogli danas raditi mnogi razvojni projekti, mi to danas nemamo. Grad Banja Luka nema registar nepokretnosti i svoje imovine. Uspostavu evidencije nekretnina Republike Srpske, iako je bilo najavljeno, nije na republičkom nivou uradila ni geodetska uprava. U Banja Luci se u posljednjih nekoliko godina dogodilo niz zemljišnih afera u kojima je oštećen grad, a ogroman profit su ostvarila privatna lica.